Poštovani gledaoci, dobar dan. Redakcija Podgoričke hronike, dnevnik novina Dan, za vas je pripremila novu emisiju Podgoricom iz dana u dan, iz čijeg sadržaja izdvajamo. U SDT-u formiran krivični predmet po krivičnoj prijavi protiv Gorana Jankovića, bivšeg komandira službe zaštite i spašavanja. Opština Zeta proslavila je Dan opštine, granice i dalje, tema broj 1. Počelo je kaldrmisanje ulice Špira Muguše, koja bi do 13. jula trebalo da bude novi biser Stare Varoši. Nakon što su gradonačelnice Podgorice Olivera Injac i sekretarka za lokalnu samoupravu Slađana Andjušić podnijele krivičnu prijavu specijalnom državnom tužilaštvu zbog sumnje u zloupotrebu službenog položaja protiv Gorana Jankovića, bivšeg komandira službe zaštite i spašavanja, danu iz SDT-a potvrđeno da je po prijavi formiran krivični predmet. Krivična prijava je podnijeta 5. februara ove godine za produženo krivično djelo zloupotreba službenog položaja. Po prijavi je formiran krivični predmet i bit će dodijeljen u rad u skladu sa internim pravilima, saopštio je Vukas Radonjić, državni tužilac i portparol. U krivičnoj prijavi navedeno je 45 stavki, svaka je ponaosob obrazložena o sumnjama da Janković nije poštovao zakon. Između ostalog, sumnja se u zloupotrebu položaja prilikom slanja tima od 18 ljudi, pripadnika službe zaštite i spašavanja u spasilačku akciju u Tursku prošle godine. Za učešće u takvim akcijama je neophodna odluka vlade, a tim glavnog grada je nije imao. To je potvrdio Miodrag Bešović, direktor direktorata za zaštitu i spašavanje, objašnjavajući detaljno za dan šta se sve događalo u februaru prošle godine. Bešović je kazao da je direktorat slao državni spasilački tim i upozoravao na obavezu poštovanja neophodnih procedura, unutrašnjih i međunarodnih, jer je Crna Gora 2014. godine ušla u mehanizam civilne zaštite Evropske unije. Tvrdi da mu je tada odgovoreno da služba za zaštitu i spašavanje ima saglasnost gradonačelnika. Goran Janković kaže da će se odazvati pozivu nadležnih organa. Prvi put čujem za krivičnu prijavu, pa ne mogu da se izjasnim pošto nisam upoznat sa sadržinom, rekao je Janković 5. februara. Zeta je proslavila Dan opštine. Predsjednik Skupštine opštine, Nebojša Domazetović, kazao je na svečanoj sjednici da slave ne samo prošlost, već i sadašnjost i budućnost, dok je predsjednik opštine, Mihajlo Asanović, rekao da mu je žao što sa njima na sjednici nijesu i odbornici Demokrata i DPS-a, da pokažu jedinstvo jer se Zeta našla u velikom problemu zbog razgraničenja sa Podgoricom. Nismo očekivali da ćemo imati ovakav odnos od strane nove vlasti u Podgorici koja nastavlja da onemogućava razgraničenje u mjerama koje bi omogućile dalje prosperitet opštine, iako bi to eventualno razgraničenje ne bi bilo u granicama stare Zete. Želim da poručim da ću interese Zete i naših žitelja štititi, pa makar bili prinuđeni da se branimo van institucijalno, iako polažemo nade u razumijevanju od strane nove vlade koja se mora uključiti u rešavanje ovog problema, kako građani Podgorice i Zete ne bi bili žrtve političkih interesa, a Boga mi čini mi se interesa određenih vlasnika trgovačkih lanaca koji su se u mnogome umiješali u proces razgraničenja između dvije opštine. Asanović je govorio o projektima razvoja infrastrukture opštine. Završili smo mnoge započete projekte, rekonstrukciju kompletne putne infrastrukture, izgradili nove asfaltne kilometre, a ove godine ćemo nastaviti i sa preostalim dijelom. U toku izgradnja kolektora za Vranjinu radit ćemo adaptaciju parkinga u centru Golubovaca, otvorit ćemo kapelu također u Golubovcima, radit ćemo projekte kapele u Gornjoj Zetni, započet ćemo izgradnju pijace domaćih proizvoda vrijedne preko 2 miliona eura, izgradit ćemo kružni tok na tromeđi raskrsnice za Ljajkoviće, Srpsku i Donju Cijevnu, koja je prepoznata kao crna saobraćajna tačka i svjedoci ste da svakodnevno tamo imamo udese. Radit ćemo adaptaciju sportskih igrališta na više lokacija, rekonstrukciju doma i sportskog igrališta u Matagužima, zatim projekat sređivanja parka u Goričanima, projekat glavne gradske ulice, dijela sportskog kompleksa u Valovanima. Uručene su i nagrade 8. februar Žarku Andjušiću, Iliji Vukčeviću i posthumno Luki Domazetoviću. U ime dobitnika Žarko Andjušić je rekao da je priznanje potvrda nastojanja da sačuva Zetu u sebi i oko sebe, njene običaje, kulturu, gastronomiju.
I uspeo sam, ali ostao hendikep što živim 50 godina izvan Zete, najlepšeg kraja na svijetu, gdje žive najlepši i najbolji ljudi na svijetu, a to su Zećani i Zećanke. Glavni grad je ostao bez glavnog administratora jer je Vuksan Vuksanović napustio ovu instituciju. Vuksanović je na poziciji glavnog administratora bio od februara 2019. godine. Kako saznajemo, njega će zamijeniti Dejan Dašić, koji će biti predstavljen 12. februara. Tri kombi vozila za prevoz učenika obezbijedio je glavni grad, a paraf na ugovor o donaciji stavile su Olivera Injac, gradonačelnica, i Anđela Jakšić-Stojanović, ministarka prosvete, nauke i inovacija. Zadovoljstvo mi je da smo danas realizovali donaciju Ministarstvu prosvete, nauke i inovacija. Znamo da je to jedno od važnijih donacija koje će dobiti i koje će u nekom smislu olakšati dnevne aktivnosti prevoza učenika. Svakako da smo, glavni grad je stalno na fonu toga da pruža podršku ne samo prosvjetnom sistemu, nego i zdravstvenom i ostalim sistemima koji funkcionišu na teritoriji glavnog grada, iz razloga što smo svjesni da negdje zajednički možemo mnogo više da postignemo i da je svaka pomoć u ovom trenutku kada se konsoliduju financijske prilike u zemlji važna i značajna. Želim da naglasim da glavni grad ostaje posvećen toj inkluzivnoj politici, politici koja ne teži podjelama nego podršci i saradnji. Kao što je javnosti upoznata, Ministarstvo prosvete, nauke i inovacije u prethodnom periodu pokrenulo niz aktivnosti koje se odnose upravo na unapređenje kvaliteta obrazovne infrastrukture i jedan važan segment se odnosi upravo na obezbeđivanje kvalitetnog voznog parka koji će našim učenicima obezbijediti siguran i bezbjedan prevoz od kuće do škole i nazad. Upravo je zbog toga i ova inicijativa glavnog grada za nas jako važna jer nam pomaže da ostvarimo jedan od ciljeva koji smo definisali. Također želim da istaknem i to da je ova inicijativa važna i donacije, ne samo zbog financijskog aspekta, već mnogo značajnije zato što danas šaljemo jednu važnu poruku, a to je da samo zajedno, djelujući i sa lokalnog i sa nacionalnog nivoa, možemo uraditi velike stvari koje su značajne za one koji su najvredniji u našem društvu, a to su upravo naši najmlađi. Privrednici će ubuduće reklame plaćati po metru kvadratnom i po zonama. Predviđeno je nacrtom odluke o oglašavanju koji je pripremio Sekretarijat za komunalne poslove u saradnji sa Sekretarijatom za financije. Andrija Babović, VD sekretara za komunalne poslove, kaže da je dosadašnja praksa bila uplata takse u istom iznosu za svaki vid reklamiranja. Međutim, sadašnji predlog bilo bi naplaćivanje po metru kvadratnom, što je pravno moguće i održivo. Naplaćivaćemo i reklame na vozilima, pri čemu bi vlasnik bio u obavezi da obavijesti nadležne organe ukoliko planira da brendira automobil, kamion ili bilo koje drugo prevozno sredstvo, saopštio je Andrija Babović. Još jedna saobraćajnica u gradu bit će popločana kaldrmom i ukrašena moračkim oblutkom. To je ulica Špira Muguše u Staroj Varoši, gdje se već 20 dana radi. U ovoj saobraćajnici, kako kažu na gradilištu, bit će urađena fekalna i atmosferska kanalizacija, na jednom dijelu i vodovod, a rok završetka je 13. jul. Starovarošani pozdravljaju radove. Špira Muguše, bit će popločana kao i u Staroj Varoši. Špira Muguše, jes, ali Rado Jovanović, ne. Će ovamo bolje radovi biti napravljeni u ulici Špira Muguše? Trebalo bi, ne mogu ugor od ovih ovoma. Čim kanalizacija ne valja, čim kanalizacija curi, to ne valja ništa. Ova ulica Špira Muguše je prometna dosta, je li tako? Jeste, jeste, jeste. Turisti Rada Jovanovića i Špira Muguše, turisti su non stop. Do sad smo zadovoljni, mislim, sa ovim radovima. I red bilo dano to da se uradi ovaj dio, baš ovaj dio Stare Varoše, razumiješ i to. Radujete li se kaldrmi s obzirom i to da će ono biti? I to kako. To je bilo u Podgorici nekada, koji smo mi staro, ja sam 85 godina imam, ja znam kako je bila Podgorica, razumiješ ti to. Ja sam previše zadovoljna i srećna i jedva čekam da se završi. U kakvom je stanju do sad bila? Je li joj bila potrebna rekonstrukcija? Jeste, bila je potrebna rekonstrukcija i vrlo se radujem sad novoj ulici kad bude gotova i previše sam srećna stvarno za to jer smo zaslužili.
Za kraj emisije pogledajte segmente iz našeg video priloga o mostovima na Morači, od Smokovca do Vukovaca. Snimili smo svih 15, tako da imate priliku da pogledate jedinstvene zagrljaje obala Morače. Na našem YouTube kanalu i portalu Dana potražite kompletan snimak. Bilo je to sve što je u ovom pregledu vijesti za vas pripremila redakcija Podgoricom dnevnih novina Dan. Čitajte Dan i portal Dan. Doviđenja!